Predlažem da sada pogledamo šta su uradile ekipe koje su ove sezone izborile plasman u BH Telekom Premier Ligu. Dakle, slijede izvještaj Čelik Meta Lege i Krupa Mladost. Prvi meč BH Telekom Premier Lige 2016-17 odigran je u Zenici na Bilinom polju, gdje je Čelik, šestoplasirani tim iz prošle sezone, dočekao debitanta u društvu najboljih Meta Lege Bese iz Jajca. S obzirom na dešavanja prije početka sezone, konačan rezultat od 1-3 vjerovatno je samo za neupućene iznenađujući. Između dvije sezone Čelik je ostao gotovo bez kompletne prve postave, a isto tako Zeničani su tek nedavno kompletirali stručni štab i igrački kadar, tako da vremena za kvalitetne pripreme gotovo nije ni bilo. Na drugoj strani Meta Lege je sačuvao igrački kadar iz prošle sezone, što su se i ojačali sa nekoliko provjerenih igrača sa velikim iskustvom u Premier Ligi. Prve minute meča igranog u gotovo nemogućim uslovima na temperaturi od 34 stepena Celzijusa pripale su domaćem timu. Nakon jedne dubinske lopte, prvi je prijetio novi napadač Čelika Brković. Siguran je bio Fejzić. Nakon toga, u dobroj situaciji je bio i mladi reprezentativac Marin Popović. Golman gostiju ponovo je dobro odradio posao. U prvom dijelu Čelik je imao priliku i preko još jednog novog nogometaša, Haurdića. Ipak njegov solo prodor ne donosi promjenu rezultata. Gosti iz Jajca prvi put su prijetili u 32. minuti, kada je pokušaj Popovića zaustavio golman Bukvić. U samom finišu prvog dijela penal za Meta Lege. Kovač je ubacio, a nakon duela Jusića i Popovića sudija Emir Spahalić pokazuje na 11 metara. Prvi gol u novoj sezoni u 45. minuti utakmice u Zenici iz 11 terca postiže Siniša Dujaković. U prvoj minuti nastavka tim Nermina Bašića mogao je do drugog gola. Ipak Nebojša Popović ne koristi 100%-nu priliku. Već u narednom napadu velika šansa za domaće. Ipak Haurdić ostaje bez pogotka. Tim iz Jajca odlično je odigrao prve minute nastavka, a u 52. su imali još jednu veliku priliku. Ovaj put se Bibić iz dva pokušaja ne snalazi najbolje. U nastavku akcije Sakan slabo šutira. U trenucima kada su gosti bili opasniji, Čelik dolazi do poravnanja. Centar šut Gorana Popovića u gol pretvara Danijel Brković i na taj način donosi radost malobrojnim Čelikovim pristalicama na Bilinom polju. 8 minuta prije kraja, velika prilika za potpuni preokret. Štoper Zeničana Bojan Marković se našao u odličnoj poziciji, ali Fejzić je i ovaj put siguran. A za promašaj kazna dolazi već u narednom napadu. Odličan ubačaj Duraka u novo vodstvo Meta Legea pretvara Nebojša Popović. Čelik je nakon primljenog gola naravno bacio sve karte u napad. Iz tog perioda izdvojili smo još jedan pokušaj Brkovića. Takvu situaciju na terenu, kada su domaći krenuli na sve ili ništa, koriste gosti. Još jedna odlična, tečna i brza akcija koju nakon povratne lopte Kovača završava Siniša Dujaković. Bilo je to konačnih 1-3 i možemo slobodno reći historijska pobjeda Meta Legea. Prva u njihovom prvom meču u BH Telekom Premier Ligi. Izuzetno smo zadovoljni, drago nam je drugo povrijeme. Mislim da smo i jedni i drugi odigrali zaista fantastično. Veliki broj prilika na kraju i da je Čelik pobjedio ne bi bilo nezasluženo. Mislim da u drugom povremenu smo pokazali zašto smo u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Čestitam svojim momcima na zalaganju. Mislim da je danas hrabrija ekipa pobjedila. Period dok je bilo snage, mislim da smo morali realizirati i doći do pobjede. Jer mislim u dobrom dijelu utakmice to nije tako loše ni izgledalo. Imali smo nekoliko šansi koje smo morali realizirati, posebno kod 1-1 promašaj Markovića, potom njegova kardinalna greška, su ipak previše za jednu ekipu koja tek pokušava nešto da napravi da može doći eventualno pobjede. Sudeći po prvom duelu, Kemal Alispahić će imati dosta posla da posloži kockice u ekipi Čelika. Dok na drugoj strani, sudeći bar po početku sezone, ekipa novog prvoligaša će imati dosta toga za ponuditi u novoj sezoni, te definitivno neće biti veliko iznenađenje ukoliko nađu svoje mjesto u gornjem dijelu tabele.
Članovi BH Telekom Premier Lige tako su došli do svojih prvih bodova. Krupana Vrbasu je osvojila 1, a ekipa Metal EGA 3. Interesantni kadrovi stigli su iz svlačionice stadiona Bilino Polje, gdje su svoju prvu pobjedu slavili nogometaši tima iz Jajca. Pogledajmo. Zaista su znali proslaviti ova vrijedna tri boda. U međuvremenu pratio je kolega Zoran Šuko, pa predlažem da pogledamo šta se sinoć dešavalo. Učitelji fudbala u Bosni i Hercegovini nisu mogli zamisliti bolji start sezone u novoj Ligi 12. 128. put u istoriji, a 108. u prvenstvu, sastali su se vječiti rivali. Samo 4 puta u dugogodišnjim nadmetanjima, željezničari Sarajevo odigrali su meč u prvom kolu, što je sada omogućio novi sistem takmičenja u BH Telekom Premier Ligi. Prepune tribine stadiona Grbavica, timovi neopterećeni plasmanom na tabeli, bili su preduslovi da, za razliku od nekih ranijih utakmica, gledamo efikasniji fudbal. Međutim, da li zbog čak 10 debitanata u startnim postavama, neuigranosti i nepotpune forme, gledali smo meč na nivou ranijih, sa mnogo tenzija, malo golova i dosta nereda na tribinama. Možda je opravdanje činjenica da kod željezničara nije bilo suspendovanih Kjosevskog, Blagojevića i Miroslava Stevanovića, a kod Sarajeva povrijeđenih Kovačevića i Mihovića. Početak utakmice donio je oprez na obje strane, a prvi udarac prema golu uputio je kapiten Sarajeva Duljević u 22. minuti. Kolika je bila tenzija na terenu dokaz je i drugi žuti karton Senada Husića već u 30. minuti. U nastavku akcije Nova Elija Bokačini udario je bez potrebe Ahmetovića, ali to arbitar Valjić, na sreću po željezničar, nije sankcionisao. Od tog momenta Sarajevo je držalo konce igre u svojim rukama, ali do odlaska na odmor nije uspjelo ozbiljnije zaprijetiti golu Fejzića. Pokušaj Novakovića i Ahmetovića u finišu prvog dijela nisu ozbiljnije zabrinuli čuvara mreže željezničara. Nastavak je donio dosta vatre na terenu, ali nažalost i na tribinama. Iako sa igračem manje, domaći tim je iskoristio svoju prvu pravu akciju i stigao do prednosti u 53. minuti. Sve je izgledalo vrhunski. Od centar šuta Pozdera, asistencije Nikolića i pogotka Ivana Lendrića. Bio je to signal za veliko slavlje oko 8000 pristalica plavog tima, a petarde i baklje bile su neizbježne. Pod pritiskom je Sarajevo reagovalo dobro. Odmah po primljenom golu, Rustemović šalje jasnu poruku protivniku da Bordo tim kreće po izjednačenju. Desilo se ono u 59. minuti i gosti izvode sjajnu akciju koju je odličnim pasom pokrenuo Rustemović, a u istom maniru nastavio Almir Bekić, te u svom stilu okončao Mersudin Ahmetović. Prvi nastup u dresu Sarajeva i odmah pogodak za bivšeg igrača Slobode, i to ni manje ni više nego u vječitom derbiju. A onda kreće takozvano slavlje navijača, praćeno bakljama, topovskim udarima, čupanjem i paljenjem stolica, a sve u cilju dokazivanja da su bolje opremljeni od protivničkih pristalica, te da se suparničkom i onako skromnom budžetu nanese što veća šteta. Arbitar Ognjen Valjić povukao je igrače sa terena, a prekid je trajao 16 minuta. Meč je nastavljen pod prijetnjom da će sjeverna tribina biti ispražnjena ako se neredi nastave, no to se na sreću nije desilo. Sa igračem manje u polju, domaći nisu mogli ozbiljnije zaprijetiti, što je iskoristilo Sarajevo. Napadi su posebno intenzivirani ulaskom Leona Benka i Dušana Hodžića. Najbolji strijelac Bordo tima iz prošle sezone Benko testirao je Irfana Fejzića u 66. minuti i uvjerio se u njegove golmanske sposobnosti. 6 minuta kasnije ponovo pokušava Benko na dodavanje Duljevića. Odbrana domaćih na čelu sa kapitenom Kosorićem dobro se postavljala i branila. U 75. minuti Hodžić ubacuje, a hrvatski internacionalac još jednom prijeti odbrani željezničara. Golman domaćih Fejzić izašao je kao pobjednik u duelu sa Benkom i u 79. minuti, nakon čega su napadi Sarajeva počeli jenjavati. Do kraja je još zaprijetio Rustemović, ali bezuspješno.
Na kraju su remijem bili zadovoljni i jedni i drugi. Željezničar, što je nakon punih 60 minuta igre sa čovjekom manje, izbjegao poraz, a Sarajevo, jer je nakon puna tri meča, pogodilo mrežu željezničara i prekinulo mu niz od dvije vezane pobjede. Sa Tušanjskog stadiona, gdje je Sloboda rezultatom 3-0 savladala ekipu Olimpika. Početak u novoj sezoni za fudbalere Tuzlanske Slobode bio je više nego uspješan. Na svom tušnju Slobode su uvjerljivih 3-0 savladala Olimpik i nagovijestila visoke ambicije u prvenstvu. Iako je početak susreta bio mlak, pa i donekle rezervisan, kako je utakmica odmicala, domaćin je igrao sve bolje. Tim sa dosta novih igrača opravdao je ulogu favorita, iako su gosti bili prvi u prilici da ugroze gol Slobode, i to preko Kobiljara. Već u 14. minutu Sloboda je povela. Veselinović je pronašao Krpića, koji glavom pogađa mrežu gostiju. Raspoloženi Veselinović uputio snažan udarac samo nekoliko trenutaka kasnije. U 24. minutu bilo je 2-0 za Slobodu. Olimpikov Mahir Karić je izgubio loptu, do nje je stigao Krpić i uz uspješnu završnicu dovodi svoj tim u vodstvo od 2:0. Nakon vodstva gosti su se otvorili i imali su šta pokazati. Brz kontranapad u pogodak nije pretvorio Lelić, iako golman Slobode Adnanu Bobiću pripadaju velike zasluge za odbranjeni udarac. Na drugoj strani sa distancije je ponovno pokušao Veselinović. U finišu prvog dijela Olimpik preko Karića prijeti, ali je Bobić na mjestu. Nastavak je također bio sadržajan i zanimljiv, ali je protekao uglavnom u dominaciji domaćih fudbalera. Stjepanović ne koristi istrčavanje Bandovića i lopta odlazi pored gola. Golman gostu je bio na visini zadatka kada brani udarac Veselinovića. Gosti su najbliže golu bili u 78. minutu susreta. Emir Hadžić se našao u prilici, ali je Bobić spriječio čist pogodak. Potom se i Slobodi otvorila odlična situacija, ali rezervista Govedarica šutira pravo u golmana Olimpika. I u 89. minutu nakon prodora Ordagića, sudija Gigović je pokazao na penal. Još jedan rezervista Ivan Kostić precizan je za konačni Sloboda Olimpik 3:0. Nakon što je u prethodnih šest sezona uspjela napraviti pravo sportsko čudo i od najnižeg stiže u najviši rang domaćeg nogometa, Krupa na Vrbasu danas je odigrala historijsku prvu utakmicu Premier Ligi Bosne i Hercegovine, i to protiv Mladosti iz Doboja kod Kaknja. Ambijent u prvom poluvremenu, nažalost, pokvarili su teški uvjeti za igru, jak vjetar i kiša, tako da nismo mogli uživati u pretjerano kvalitetnom nogometu. Ipak u 23. minuti prvu priliku na utakmici imali su gosti, Husić je šutirao pokraj gola. U 24. je lijep prodor Sušića i povratna lopta za Ramovića, ali ostaje 0-0. Samo minut kasnije, nakon kornera Mladosti, kasni Karahmet na drugoj stativi. Najbolju priliku u prvom poluvremenu domaći su imali 41. minuti. Milanović je sve odlično napravio, ali Hadžić sjajno brani, tako da je nakon prvih 45 minuta ostalo 0-0. Drugo poluvrijeme donijelo je mnogo bolju igru i pogotke. Nažalost, prvi pogodak za vodstvo Mladosti nismo uspjeli snimiti, s obzirom da je nestalo struje u Krupi, u cijeloj Krupi, tako i na stadionu. Samo dvije minute kasnije strijelac vodećeg pogotka za goste imao je lijepu priliku u 53. minuti, dakle nakon sjajne kombinacije sa Sušićem, ipak ostaje 1-0. Nakon toga uslijedio mnogo bolji period igre domaćina. Milutinović u 55. minuti šutira preko gola. U 61. minuti prijeti i Damjanović, no ostaje 0-1. Ipak u 71. minuti, nakon prekršaja Šišića nad Milanovićem, glavni arbitar pokazuje na bijelu tačku. Koljić je siguran i postiže historijski prvi pogodak Krupe u Premier Ligi Bosne i Hercegovine za 1-1. Isti igrač bio i dobro prilici samo 3 minute kasnije, ali Hadžić sjajno brani. Pokušao je Koljić u 83. minuti glavom, ali rezultat se nije mijenjao. Posljednju priliku za goste propustio je Husić u 85. minuti. A posljednju priliku generalno na utakmici imao je sjajni danas Milanović, ali ostalo je na kraju Krupa Mladost 1-1.
Još jedno iznenađenje na otvaranju nove sezone Premijer lige Bosne i Hercegovine viđeno je u Širokom Brijegu, gdje je posve neočekivano bod otkinuo tim Viteza. Meč favorizovanog Širokog Brijega i gostiju iz Viteza igran na stadionu Pecara okončan je rezultatom 1:1. Na samom otvaranju Široki Brijeg je konkretniji i prijeti u dva navrata. Prvo se pred golom Viteza ne snalazi najbolji prošlosezonski strijelac Ivan Krstanović. Nekoliko minuta kasnije šut je isprobao i Baraban, ali lopta otišla preko gostujućeg gola. U 30. minuti Boban Đerić bježi odbrani Širokobriježana, a na putu do gola kao posljednji igrač zaustavlja ga Zoran Plazonić, što je arbitar Darko Obradović iz Stoca okarakterisao kao prekršaj za crveni karton. Domaćini su do kraja susreta igrali sa 10 igrača. Bez obzira na podatak da su u nastavku igrali sa igračem manje, fudbaleri Širokog Brijega bili su dominantni i u drugom poluvremenu. Nakon 10 minuta igre u nastavku Dino Ćorić je pokušajem iz daljine namučio gostujućeg golmana Ivana Tirića. Bila je to uvertira za ono što je uslijedilo nekoliko minuta kasnije. Uloga asistenta pripala je upravo Ćoriću, a pogodak za vodstvo Širokog Brijega potpisao je Ivan Krstanović. Iz prve prave prilike na utakmici, Vitez dolazi do izjednačenja i na koncu jednog boda u Širokom Brijegu. Livančić je centrirao, a rezervista kapetan matirao Antonija Soldu. Do kraja su Širokobriježani propustili dobru priliku preko Ivana Krstanovića u sudačkoj nadoknadi vremena. U narednom kolu Široki Brijeg u jednom od derbija dočekuje Slobodu, dok će Vitežani na svom stadionu u komšijskom derbiju gostiti Mladost iz Doboja kod Kaknja. Otvaranje nove sezone donijelo je dvoboj osvajača prvenstva i pobjednika kupa. U Mostaru su se sastali Zrinski Radnik, a aktualni prvaci slavili su pobjedu od 2:1. Prije početka utakmice momčad iz Zrinskoga uručen je pokal za fair play za prošlu sezonu. A na prvu prijetnju na susretu čekalo se do 16. minute kada Todorović šutira pokraj vrata. Već u sljedećoj minuti Zrinski dolazi u vodstvo. Peko je ubacio, a najvišu skoku bio je novi igrač Zrinskoga Slobodan Jakovljević. U 23. minuti domaći su tražili 11-terac, a glavni sudac Irfan Peljto iz Sarajeva pokazuje samo da se igra nastavi. Do kraja prvoga dijela gosti prijete u dva navrata, ali bez učinka. Nastavak susreta otvara Bilbija. Todorović je nešto kasnije pokušao i slobodnog udarca, ali gostujući vratar Lučić na mjestu. Najljepši trenutak susreta dogodio se u 61. minuti. Prelijepa akcija Zrinskoga koju u pogodak pretvara Bilbija. U 75. minuti drugi žuti, odnosno crveni karton, zaradio je Matija Katanec. Brojčanu premoć, ali pogrešku u domaćoj obrani, gosti koriste u sudačkoj nadoknadi. Konačnih Zrinski Radnik 2:1 postiže Obradović.